Obitelj Lović iz Gornje Bebrine bavi se ratarstvom, linarstvom te pekarstvom, a kako bi proizvodnja bila ekonomičnija prije 3 do 4 godine, odlučili su se na postavljanje solarnih panela. Ova priča je krenula kad je električna energija bila relativno jeftina, tako da smo išli čisto da bi na neki način kontrolirali svoje troškove. I to smo prije 3-4 godine počeli razmišljati o tome i lagano je to krenulo. Kad se pojavilo fond da je raspisao natječaj, mi smo bili spremni, predali dokumentaciju i napravili to. Sada se, kako Jakša kaže, taj potez pokazao kao odličnim. To je dugoročna investicija za koju se nada da će se brzo i vratiti. Postavljeno je 110 panela i to na 3 gospodarska objekta površine 220 kvadrata. Moramo biti svjesni, moramo raditi da bi mi to vratili nazad. Znači, ako mi samo prodajemo električnu energiju, to je onda praktički neisplativo. Ovo je sunčana elektrana za vlastite potrebe, koja godišnje je planirana, projektirana na 50.000 kW, ali s obzirom da je sunčanih dana sve više, da je sunca sve više, ona će proizvoditi i više. Evo sad se točno vidi, znači ona šalje u sustav 29 kW. Znači, mi imamo ovdje zakupljeno 40 kW električne energije i praktički ona nama uspije to pokriti. Čak kad su nešto malo blaže temperature, ujutro ona još jaču snagu ima, jer hlađenje panela je putem zraka, ne troši ništa na svoju energiju. Obnovljivi izvori energije sve su više i prioritet Europske unije, koja ide u smjeru zelene tranzicije. U budućem programskom razdoblju očekuje se i veći broj natječaja usmjerenih upravo korištenju alternativnih oblika energije. Da idu u tom smjeru, sve se više potiču i naši poljoprivrednici i obrtnici. Uvjet je bio da su nam objekti legalizirani, da imaju uporabnu dozvolu i možda to je malo skuplja investicija, nije na jednom pa su 3 invertera, malo je nešto bila skuplja investicija, ali realno gledaju sada je to, možemo reći, zaboravljeno, sada je to investicija koja stvarno vraća uložena. Jedan od glavnih razloga postavljanja panela bio je energetska neovisnost. Kako nam Jakša i govori, cjelokupnu svoju proizvodnju su zaokružili. Sirovine poput žitarica sami uzgajaju na svojim poljima, skladište ih u svoje silose, a na kraju brašno proizvode u vlastitom mlinu. Naša cijela proizvodnja, znači onaj kupac koji kupi, mora znati da je ovo najkraći put od njive do stola. Mislim da ne može biti kraći, jer su i njive relativno blizu. Blizina Slavonskog Broda nam daje tu mogućnost da nemamo skupe transporte. I od prvog dana smo to gradili, mislim to se gradi 20 i više godina, ali od prvog dana smo išli ka tome da postanemo što manje ovisni o nekakvim vanjskim faktorima. Na ovaj način i naši proizvođači postaju konkurentniji, efikasniji, a što nam je sada u vrijeme globalne energetske krize i najbitnije.